Pored nalaza obdukcije za utvrđivanje tačnog uzroka smrti Rudolfa Elezovića, biće neophodno da svoje nalaze dostave i ostali vještaci, čije mišljenje je zatražilo tužilaštvo. Viša državna tužiteljka Lepa Medenica u odgovoru dostavljenom televiziji Vijesti pojašnjava šta je preduzeto nakon što je 8. juna u mjestu Sveti Đorđe na rijeci Bojani pronađeno tijelo Elezovića. Tokom izviđaja je donijeta naredba za obdukciju tijela kao i naredbe za sva druga neophodna vještačenja, koja vještačenja su u toku, te su podnijeti zahtjevi Višem sudu, sudi za istragu, za izdavanje naredbi za listinge ostvarenih komunikacija i baznog saobraćaja, a u daljem toku postupka preduzeće se i druge neophodne mjere i radnje za kojima se ukaže potreba, a nakon svestrane analize svih prikupljenih dokaza i podataka, bit će donijeta odluka u predmetu. Prema do sada dostupnim informacijama iz istrage, 27. maja u noći kada je posljednji put izašao iz kuće, Elezović je kazao porodici da ide da se nađe sa nekim, a sa sobom navodno nije ponio službeni pištolj. Spekuliše se međutim da je odlučio da sebi okonča život nakon što je od bliskog srodnika dobio informaciju da će biti priveden zbog sumnje da je pomagao međunarodnim švercerima narkotika, jer su na njegovi račun nekih njegovih kolega iz Ulcinja i Bara optužbe za šverc više od 2,5 tone marihuane iz Albanije preko teritorije Crne Gore ka zemljama regiona i Evropske unije iznijeli članovi ove kriminalne grupe. Elezović je funkciju šefa ulcinske policije obavljao skoro 6 godina, sve do 2014. kada ga je zamijenio Senad Đozović. Prethodno je također nekoliko godina obavljao poslove na rukovodećim mjestima u OB Ulcinj, a kasnije bio i na odgovornim funkcijama u sektoru granične policije.